kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novosti. Vlada Republike Srpske obezbijedila je 500 tona pšenice za sve javne kuhinje u Srpskoj, čime će biti zadovoljene njihove godišnje potrebe za hljebom. Na osnovu odluke vlade, ova pomoć biće distribuisana za svih 15 javnih kuhinja u Srpskoj, koje opslužuju oko 3570 korisnika. Saopšteno je iz birova vlade Srpske za odnose s javnošću. Pšenica je obezbijeđena iz kontingenta koje je vlada ranije nabavila u okviru interventnih nabavki. Istovremeno sve javne kuhinje će na osnovu ove odluke dobiti dodatnu pomoć za njihove korisnike u vidu konzervirane hrane, ulja, šećera i soli. Iz vlade podsjećaju da su na nedavnoj sjednici povodom vaskršnjih praznika svim javnim kuhinjama uplatili jednokratnu pomoć od 375.000 maraka. Pomenuta pomoć je usmjerena u javne kuhinje koje djeluju u Banja Luci, Bijeljini, Vlasenici, Tesliću, Doboju, Trebinju, Bileći, Prijedoru, Kozarskoj Dubici, Novom Gradu, Srebrenici, Bratuncu i Zvorniku. U Hercegovini je od petka, kada je registrovan zemljotres jačine 5,8 stepeni po Richteru sa epicentrom 15 km od Ljubinja, zabilježeno više od 40 jačih i slabijih podrhtavanja tla. Dodatna su oštećenja na već načetim objektima u Ljubinju i Birkovićima. Komisija za procjenu štete je formirana, a koliki je broj oštećenih objekata znaće se tek po smirivanju stanja, izjavio je načelnik opštine Ljubinje Stevo Drapić. Gradonačelnik Stoca Stjepan Bošković proglasio je stanje prirodne nesreće nakon nekoliko zemljotresa koji su pogodili Hercegovinu, u kojim je poginula Elmira Sefo iz ove opštine. Zemljotres se osjetio u svim opštinama istočne Hercegovine, kao i u regionu. U svojim pravoslavnim hramovima Dubičani su proslavili najveći hrišćanski praznik, Vaskrs. Srpska pravoslavna crkva proslavlja najveći hrišćanski praznik Vaskrs, kojim se slavi vaskrsenje Isusa Hrista iz mrtvih i koji predstavlja suštinu hrišćanske vjere. Proslavu Vaskrsa, koja je prethodila priprema sedmonedeljnim postom, pravoslavni vjernici prvo počinju u hramovima okupljeni u zajednici na svetoj liturgiji, čiji vrhunac predstavlja pričešćivanje, sjedinjenje s Bogom. Tako je bilo i u našoj opštini, gdje se veliki broj vjernika okupio jutros na vaskršnjoj liturgiji u hramu svetih apostola Petra i Pavla, vaskršnju poslanicu njegove svetosti, patrijarha srpskog Porfirija, koji je ukazao na sveopštu krizu u svijetu, sukobe u Ukrajini i druge konflikte, te pozvao na mir i ljubav, pročitao je parok dubički Slobodan Malinović. Danas smo duhovno i molitveno sa svima vama na svakome mjestu gdje živite. Neka svaki pravoslavni dom bude obasjan svjetlošću Vaskrsloga Hrista i osjenjen snagom radosne pjesme Hristos Vaskrse iz mrtvih, smrću smrt uništi i svima koji su grobom život darovali.
Srećan vam i Bogom blagosloven ovaj dan u koji smo se rodili za život vječni. Sa ovim željama i molitvama Vaskrsnome Gospodu Hristu želimo da vam svako istinsko dobro Gospod daruje i pozdravljamo vas najradosnijim pozdravom Hristos Vaskrse. Hrišćansko vjerovanje bez Vaskrsa ne bi imalo nikakvog smisla. Vaskrs je praznik pobjede života nad smrću, dobro nad zlom i vjernici ga rado proslavljaju. Često dolazimo ovdje svakog takvog praznika i to uvijek sam u crkvi, volim da dođem. Malo ova korona nije dozvoljavala, pa sam sada došao, sam sad ipak ranije uvijek. Kad su praznici, ja dođem ovdje u crkvu. Šta za vas znači Vaskrs, kako ga proslavljate? Veliko, veliko za mene znači, veliko. Ipak to ja obožavam, slavim Svetoga Jovana, kući ja sam iz Blaškovaca i tako to, da. Kako ćete danas proslaviti? Lijepo, dobro. Kući, ručak, pa imam farbos mi jaja i sve to tako. Doće djeca, unčad, tako, veselimo se, srećni, ne znam šta bi rekla. Pripremili smo sve što treba za Vaskrs, za Vaskrsenje iz Hrista, to je to. Šta je sve na stolu? Sarma, supa, ispekli smo jagnje, šarena jaja, tako. Doće unuča, doće djeca, zetovi, domit ćemo komšinicu, tako. Proslavit ćemo tako u krugu porodice. Pa najsam sretniji ako budemo živi i zdravi. Sve drugo ne znam šta bi rekao. Evo sad nakon hrama idete kući, kako ćete obilježiti danas, kako ćete provesti današnji dan? Pa ja mislim uz Božji blagoslov prvo tucanje jaja kako ide i tako doručak, taj međuručak i popit koju više. Šareno jaje predstavlja samu simboliku Vaskrsa, jaje simbol rađanja života, a u Dubičkom hramu jutros je osvešteno više od 500 jaja koja su podijeljene prisutnima, saznajemo od paroha Malinovića. Sve naše vjernike, pa evo i sve naše gledalce i slušalce pozdravljamo sa Hristos Vaskrse, vaistinu Vaskrse. Hvala Bogu, jutros je bilo poprilično ljudi, preko oko 150 ljudi na pričešću i mnogo više u samom hramu. Tako je bilo i proteklih dana i na pričešću, na molitvama večernjim i jutarnjim koje su bile po propisu i pravilu naše crkve. Pa eto, hvala Bogu, proslavimo danas Hristovo Vaskrsenje onako kako priliči. Proslavit ćemo i u svojim domovima po običajima naše crkve i činimo onako kako bi i trebalo. Da će Bog, da će nekih narednih godina biti to i u većem broju, i u većoj radosti, i u većem zadovoljstvu u svemu onome što se trudimo i radimo. Što se tiče nekih narednih dana, svakako Vaskrs proslavljamo naredna 3 dana, službe su sve 3 dana u našim hramovima, a već u današnji dan, moram napomenuti, rekoh malo prije na liturgiji, već u današnji dan, u iduću nedelju, na mali ili mladi Vaskrs, kako ko kaže, imamo ovdje liturgiju u 8:30, koji će služiti preosvećeni vladika Banjalučki Jefrem uz sasluženje više sveštenika i đakona uz pratnju hora Jedinstvo iz Banja Luke i nadam se i uz prilično prisustvo našeg naroda, a sve u uspomenu na i sjećanje na stradanje naših sunarodnika u Jasenovcu i Donjoj Gradini. Pa ćemo tog dana obilježiti ovdje liturgijom, a parastosom u Donjoj Gradini. Za vjernike odavde će biti organizovan i prevoz, pa sam iskoristio priliku da danas i u crkvi, a evo i na ovaj način pred kamerom pozovem se one koji imaju priliku da tog dana dođu i da pokažu da naši sunarodnici koji su postradili tada u tim teškim, nesretnim danima i vremenima nisu zaboravljene. Rekli ste taj dan na službi bit će i hor iz Banja Luke. Tako je, hor Jedinstvo. To je možda još jedinstvena prilika da eto, primimo blagoslovi od vladike, ali da poslušamo malo hor Jedinstvo. Nisu baš tako česte prilike kad mi imamo priliku da čujemo jedan profesionalni hor. Imamo mi ovdje svoj hor, hvala Bogu, pjevaju lijepo, ali ne nastupaju tako često, ali jedan profesionalni hor iz Banja Luke koji je pokupio mnoge nagrade po cijelom svijetu na horskim takmičenjima, eto, nastupat će u našem hramu, pa prilika da onaj ko voli da posluša jedan horski nastup, evo, prilike da i to čuje. Isus Hristos je svojim vaskrsenjem iz mrtvih pobjedio smrti svim ljudima od Adama i Eve do posljednjeg čovjeka na zemlji, darovao vječni život, stradanjem na krstu dokazao i pokazao da je spasilac svih ljudi. Vaskrs slavimo 3 dana tokom kojih se pravoslavci pozdravljaju sa Hristos Vaskrse uz otpozdrav vaistinu Vaskrse.
Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske posredstvom Agencije za agrarna plaćanja isplatilo je blizu 2,5 miliona maraka dodatnih podsticaja proizvođačima povrća i voća. Ovo je prva tranša od 10 miliona maraka iz kompenzacionog fonda radi podrške poljoprivrednim proizvođačima u uslovima izazvanim pandemijom virusa korona. Za sutra je zakazan početak dvodnevnog Jahorina ekonomskog foruma, tokom kojeg će glavna tema rasprave biti globalni ekonomski izazovi i prilike. Na forumu će kroz panele biti zastupljene regionalne teme kao što su Otvoreni Balkan, regionalna saradnja kao i jačanje konkurentnosti lokalnih zajednica i lokalne ekonomije, najavili su organizatori. Forumu će, kako se očekuje, prisustvovati srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija, ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara Staša Košarac, kao i premijer Republike Srpske Radovan Višković, te ministri u vladi Srpske, najavljeno je na zvaničnom sajtu Jahorina ekonomskog foruma. Jahorina ekonomski forum održava se pod pokroviteljstvom predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović uz pomoć vlade Srpske i savjeta ministara BiH, a okupit će između 400 i 500 učesnika iz desetak evropskih zemalja. U posljednja dva dana izvršeno je testiranje 114 laboratorijskih uzoraka virus korona potvrđen je kod 7 osoba. Radi se o 4 muškarca i 3 žene, od kojih su 4 srednje i 3 starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta po 3 osobe su iz Banja Luke i Laktaša i jedna iz Prnjavora. U posljednja dva dana Institutu za javno zdravstvo prijavljen je jedan smrtni slučaj. Radi se o muškarcu starije životne dobi iz Banja Luke. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 51, a na respiratoru je 5 osoba. Osnovci i srednjoškolci u Republici Srpskoj sutra će ponovo u školske klupe. Prolećni raspust je završio 22. aprila, a danas i vaskršnji praznici. Sa redovnom nastavom kreće i 1586 dubičkih školaraca, 1169 osnovaca i 417 srednjoškolaca. Srpska pravoslavna crkva danas proslavlja drugi dan Vaskrsa, vaskršnji ponedjeljak. Hrišćani slave Vaskrs 3 dana, pa su u kalendaru Srpske pravoslavne crkve crkvenim slovom obilježeni vaskršnji ponedjeljak i vaskršnji utorak. Vaskrs se slavi od vremena prvih apostola i njegovo načelo i suštine objašnjavaju se riječima svjedog apostola Pavla, zapisanih u apostolskim dijelima. Ako Hristos ne vaskrsne, prazna je propovjed naša i prazna je vjera naša. Praznovanjem vaskrsenja hrišćani naglašavaju svoju vjeru i pobjedu života nad smrću. U Srefima je sinoć po prvi put organizovana i to uspješno Tucijada. U vaskršnjoj noći u Domu kulture u ovom selu okupilo se 100 mještana ovog i susjednih sela. Do duboko u noć u duhu Vaskrsa veselilo se i nadmetalo uz muziku uživo domaćih muzičara. Da su mještani zdušno prihvatili organizaciju i učešće u ovom događaju, potvrdio je Nebojša Vujasin, predsjednik mjesne zajednice Sreflije, koja je bila organizator Tucijade. On je rekao i da se većina učesnika ogledala u kucanju vaskršnjim jajima, a izabrano je najmanje najljepše ukrašeno jaje kao i najljepše ukrašene korpe s jajima. Najjače jaje je vlasništvo Mirjane Stolić, vlasnik najmanjeg jajeta je Goran Trkulja, najljepše ukrašenog Anita Vujasin. S obzirom na to da su u konkurenciji za najljepše ukrašenu korpu s jajima bile samo dvije korpe, Dragana Trkulje i Anita Vujasin, obje su ravnopravno podijelile prvu nagradu, kazali su organizatori Tucijade. Zadovoljni uspjehom prve Tucijade, u mjesnoj zajednici Sreflije su sigurni da će nastaviti sa organizacijom ovog vaskršnjeg događaja sa željom da to postane tradicija u ovom selu. Danas trošimo posljednji u nizu neradnih dana za vaskršnje praznike. Vaskršnji ponedjeljak je posljednji neradni dan za pravoslavne vjernike na koji su imali pravo za Vaskrs po zakonu o praznicima Republike Srpske. Vjernici pravoslavne vjeroispovijesti naime imaju pravo na plaćeni izostanak sa radnog mjesta u dane Vaskrsa, pa su neradni dani bili Veliki petak, Vaskrs i vaskršnji ponedjeljak. U Republici Srpskoj narednih dana bit će promjenljivo vrijeme sa dnevnom temperaturom vazduha do 24 stepena Celzijusova, podaci su Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Prije podne sutra bit će pretežno sunčano i prijatno toplo, a poslije podne i uveče očekuje se prolazna kiša i pljuskovi sa grmljavinom u Semberi i Posavini, dok će na jugu Hercegovine sunčano biti tokom većeg dijela dana. U srijedu 27. aprila na oblačenje sa kišom zahvatit će prvo sjeverne i zapadne krajeve, a tokom dana proširit će se i na istočna područja, dok na jugu Hercegovine ostaje pretežno suvo i sunčano tokom većeg dijela dana. U četvrtak 28. aprila bit će oblačno i svježe uz slabu kišu koja se premješta ka istoku i prestaje do kraja dana. Na zapadu će biti pretežno suvo uz postepeno razvedravanje, a na jugu Hercegovine ostaje pretežno sunčano i malo toplije.
Slijede servisne informacije. Jedno lice je lakše povrijeđeno u sudaru dva putnička motorna vozila koji se dogodio sinoć u 19:30 u ulici Desanke Maksimović, saopšteno iz policijske stanice Kozarska Dubica. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 40 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 22 stepena Celzijusa, relativna vlažnost 38%. Fudbaleri Borca su protekle subote poraženi u gostima. Susret između Podrinja i Zjanja i Borca iz Kozarske Dubice završen rezultatom 2:1. U narednom kolu 25. prve MT Lige Republike Srpske dubički fudbaleri dočekuju banjalučku ekipu Željezničar ST. Ovaj susret igra u sredu 27. aprila od 16:30 na stadionu Đolovi. Planinarsko sportsko društvo Pecija učestvovalo je protekle subote u tradicionalnoj manifestaciji Banja Lučka transverzala. Staza je bila rekreativnog karaktera dužine 14,5 km i pružala se od startnog mjesta u Banja Luci preko Trešnjika, Šehitluka i kanjonom Suturlije do zbornog mjesta kod planinarskog doma Šibovi, gdje je priređen i zajednički ručak za učesnike. Organizator Banja Lučke transverzale je bilo planinarsko društvo Kozara iz Banja Luke. Sa sportskim informacijama završavamo večerašnje novosti. Hvala za pažnju. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.